Dobrodošli, ovo su Bedice vijesti. Fiskalizacija, pouzdano evidentiranje i zadržavanje evidentiranog prometa. Nešto preko 1,5 milijuna maraka za sanaciju 2 mosta i 2 putna pravca u distriktu Brčko. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine nema povećanja svih penzija za 10%. Pariz, pokrenuta je istraga o napadu automobilom na vojnike. Jedan od 8 pravilnika koji prati proces uvođenja fiskalizacije u Brčko distriktu je i pravilnik o dinamici fiskalizacije. Smjernice za njegovu izradu dobile su danas podršku lokalne vlade na 21. redovnoj sjednici. Pravilnik o dinamici fiskalizacije u Brčko distriktu ima zadatak da precizno definiše period fiskalizacije poreskih obveznika po djelatnostima. Fizički ni Direkcija za financije, niti distributeri fiskalnih uređaja nisu u stanju obezbijediti u istom trenutku izvršenje fiskalizacije u Brčko distriktu. Raspoređeno je prema djelatnostima i značaju za fiskalizaciju. Normalno, nama je značajno fiskalizovati u samom početku one čija je djelatnost takva da je nužno pouzdano evidentiranje prometa što i rješava fiskalizacija. Fiskalizacije su u Brčko distriktu oslobođene vele prodaje, javne zdravstvene usluge, humanitarna udruženja, prodaja na štandovima. Među prvima kojima će se uvesti fiskalne kase su trgovine na malo i ugostiteljski objekti, a potom redom kako bude predviđeno dinamikom. Javnost i poreski obavještenici bit će obavješteni tačno o datumu fiskalizacije za njihovu djelatnost. Tako recimo trgovina na malo, mješovitom robom, ovo primjera radi, vam samo pojašnjenja radi, od 1.1.2018. do 31.3.2018. U tom roku su dužni svi poreski obaveznici koji su obaveznici imati fiskalni sistem riješiti i uvesti fiskalizaciju. Poslije toga poreska uprava vrši kontrolu i sankcioniše normalno, odnosno prvo opominje, a onda poslije sankcioniše poreske obaveznike koji nisu proveli fiskalizaciju. Obzirom da Brčko distrikt ima između 4 i 5.000 fiskalnih uređaja, da se može dnevno fiskalizovati do 30 uređaja, proces fiskalizacije će trajati najmanje 3 mjeseca. Cijena fiskalizacije za poreske obveznike kojoj podliježu zavisi od broja i osobina fiskalnog uređaja. Fiskalni uređaj za objekat koji ima 5-6 hiljada artikala fiskalni uređaj za objekte i poreske obaveznike koji imaju nekoliko desetina hiljada poreskih artikala je sasvim različite vrijednosti. Tako, u prosjeku, vrijednost fiskalnih uređaja je od 400 do 1.500 maraka. Uvođenjem fiskalnih uređaja u znatnoj mjeri će biti smanjena mogućnost malverzacija koje je bilo moguće izvesti putem registar kasa, jer te kase nemaju mehanizme sigurnosti koje garantuju da ono što se jednom evidentira i ostane evidentirano. Nažalost, dešavalo je se da poreski obaveznici uz dobrog informatičara to naveče riješu. Oni vidjeli se u tržnim centrima, oni moraju imati fiskalne registar kase, imaju čak i fiskalne uređaje iz entiteta. Registar kase, to moraju raditi zbog trgovaca, moraju zbog sebe uraditi da im ne promakne, da se ne evidentira neki promet, da trgovac ne uradi neku malverzaciju, ali će to sasvim u sadašnjim registar kasama, to je moguće definitivno naveće promet od nekoliko hiljada svesti na 100-200 maraka. To sa fiskalnim sistemima ne bi trebalo biti moguće, bar takvih iskustava u značajnoj mjeri nema u entitetima. Svaki proizvođač bilo kojeg dijela fiskalnog sistema je odgovoran za sistem, prije svega pologom garancije od 300.000 maraka deponovanih sredstava. Brčko distriktu odobren je kredit Svjetske banke u iznosu od 5 miliona američkih dolara. U pitanju je projekat hitnog oporavka od poplava. Sam kredit se sastoji od 3 komponente. Roba za hitni oporavak od katastrofa, rehabilitacije ključne infrastrukture te podrške za implementaciju projekta i jačanje kapaciteta.
U okviru komponente 2, rehabilitacija ključne infrastrukture, u pitanju je 10 podprojekata i u njima se nalazi 5 mostova, 2 putna pravca, dio savskog nasipa, čišćenje riječnih korita i kanalske mreže Objeda i gravitacioni ispust u Učilovcu. O sanaciji ili izgradnji 2 mosta i 2 putna pravca već su potpisani ugovori o saradnji između vlade Brčko distrikta i izvođača radova. U pitanju je dakle firma Roading d.o.o. Gračanica, koja je ugovorila izgradnju mosta preko rijeke Tinje, to je dakle zamjena oštećenog čeličnog mosta u mjesnoj zajednici Bijela prema zaseoku Cvijanovići, a vrijednost ugovora je 403.290 konvertibilnih maraka, zatim rekonstrukcija mosta preko rijeke Tinje u mjesnoj zajednici Bijela prema zaseoku Cvijanovići, dakle zvani Brankov most, vrijednost ugovora je 152.610 konvertibilnih maraka. Što se tiče putnih pravaca, neki od njih su ozbiljno narušeni poplavama, a za sad je prvenstveno dogovorena saradnja na 2 dionice. Firma Balegem, d.o.o. Gradačac, je ugovorila 2 putna pravca. Prvi putni pravac je dakle lokalni put 22 Maočaj i Slamovac, rekonstrukcija oštećenja uzrokovanim poplavama. Vrijednost ugovora je 408.891 konvertibilna marka. I drugi putni pravac je lokalni put 3 L3 Maoča Rašljani, također rekonstrukcija oštećenja uzrokovanim poplavama na lokalnom putu. Ugovori su ovjereni od strane izvođača radova i predstavnika distrikta Brčko, ali konačnu implementaciju kredita vrši Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske, odnosno jedinica za koordinaciju poljoprivrednih projekata koji vode implementaciju kredita u ime Brčko distrikta. Nakon njihove ovjere, koje bi trebalo biti naredne sedmice, prema ugovorama je predviđeno rok za uvođenje u posao od 5 dana, samo dakle i projektovanje i stručni nadzor nad svim ovim poslovima dakle vrši jedinica za koordinaciju poljoprivrednih projekata, tako da će ovi svi radovi biti izvedeni, završeni u toku ove građevinske sezone. Na kraju, kada se sve sumira, jasno je da bi ovi radovi morali da budu završeni do kraja tekuće godine, odnosno u toku građevinske sezone, prema standardima Svjetske banke, čiji je i kredit u pitanju. A ukupna vrijednost 4 pomenuta ugovora je 1.554.639 konvertibilnih maraka. Lokalna vlada dala je danas podršku inicijativi za potpisivanje partnerskog sporazuma između Brčko distrikta i austrijskog Schladminga, koji inicira brčanska dijaspora. Sporazum bi trebao uroditi i konkretnim projektima, mada se Schladming i do sada iskazao u pomoći Brčko distriktu, prvenstveno u vrijeme poplava. Ta želja rukovodstva općine Schladming da se uspostavi i nastavi ta suradnja traje, ona je intenzivna i da bi to krunisali ili pretvorili u jedan oblik trajne suradnje, mi smo imali i posjetu gradonačelnika Schladminga i njegovog zamjenika ovdje u Brčko distriktu i tada su još jedan put iskazali svoju želju da uspostavimo jednu trajnu suradnju. S tim u svezi su naši predstavnici iz Schladminga poslali jednu inicijativu da Brčko distrikt se očituje o želji za uspostavljanje partnerskih odnosa, te s tim u svezi smo danas na vladi donijeli zaključak da mi prihvaćamo želju, jer i mi želimo da uspostavimo partnerske odnose sa općinom Schladming u Austriji i da se donesu adekvatni dokumenti kako bi gradonačelnik mogao potpisati povelju o partnerstvu između Brčkog distrikta i Schladminga. Mislim da će se u budućnosti pojavljivati sve češće ovakve inicijative, jer Brčkog distrikt kao multietnička sredina je jako zanimljiva i prihvatljiva za suradnju, jer u tim dalekim državama žive svi naši stanovnici, tako da je to jedna vrsta spone sa domovinom i želje da se pomogne domovini kroz institucionalni okvir. Povećanje svih penzija u Federaciji Bosne i Hercegovine za 10% i izmjene važećeg zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju narušili bi stabilnost penzionog fonda, a prijedlozi nisu provodivi zbog nedostatka novca u budžetu, rečeno je nakon današnje sjednice vlade Federacije.
Zamjenik premijera i federalni ministar rada i socijalne politike Vesko Drljače je kazao da su ovo prioriteti vlade federacije, ali da za sada nema mogućnosti za realizaciju. Prema podacima Federalnog zavoda PIO nije moguće povećati ove penzije. Vlada je zaključila da će kroz novi zakon razmotriti mogućnosti rješenja kojim bi za 10% bile povećane penzije ostvarene do 1998. godine, a penzija ostvarene od 1998. do 2007. godine, kao i ostale, u skladu sa financijskim mogućnostima federacije, rekao je Drljača. U vezi sa izmjenama i dopunama Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju u federaciji, a koje bi omogućile da više od 30.000 osoba ostvari pravo na penzionisanje, rekao je da bi značajno uzdrmale stabilnost penzionog fonda i stabilnost isplata. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Predsjednik Izvršnog odbora Saveza penzionera Federacije Bosne i Hercegovine Mehmed Ali Arapa ocijenio je sramotnom današnju odluku vlade federacije da penzionerima u ovom entitetu ne budu povećane penzije koje nisu povećavane 4 godine, zbog čega ostaju pri odluci da u septembru izađu na proteste. On je naglasio da 275.000 penzionera u federaciji živi od penzije koja iznosi 326 konvertibilnih maraka, a kada odbiju troškove stanovanja i sve dadžbine država, ostane im 2 do 3 marke dnevno. Rapa je dodao da za sve drugo ima para u Federaciji Bosne i Hercegovine, a da za penzionere nema, zbog čega Savez penzionera ostaje pri zaključku da izađu na proteste u Sarajevu najvjerovatnije 14. septembra. Federalna vlada danas je na sjednici u Sarajevu prihvatila informaciju o aktivnostima vezanim za privredna društva grupacije Agrokor sa sjedištem u Federaciji Bosne i Hercegovine i zadužila Generalni sekretarijat vlade Federacije BiH da pripremi analizu mogućih pravnih rješenja za pojačan nadzor i mjere s ciljem zaštite dobavljača i zaposlenika u skladu s nadležnostima vlade, te da u najkraćem mogućem roku pripremi prijedlog pravnih rješenja. Vlada Federacije već nekoliko mjeseci provodi kontinuirani monitoring aktivnosti vezanih za krizu u Agrokor grupaciji s ciljem minimiziranja rizika po privredu Federacije BiH, posebno imajući u vidu sistemski rizik vezan za dobavljače i zaposlene. Posebno ugrožene kategorije su dobavljači i zaposlenici i u tom dijelu treba osigurati poštovanje propisa kako bi plaćanja bila izvršavana u skladu sa Zakonom o financijskom poslovanju, a optimizacija broja zaposlenih u skladu sa Zakonom o radu. Predsjednica Vlade Republike Srpske Željka Cvijanović poručila je danas da je odluka o povećanju plata rukovodiocima srednjeg ranga u željeznicama Republike Srpske neprihvatljiva s obzirom na brojne izazove s kojim se susreće ovo preduzeće. Ona je dodala da je drugi razlog odluka vlade da se ne može povećavati fond plata u okviru javnog sektora, navodeći da ima vjerovatno i drugih koji su izašli iz tih okvira i da će svi morati da se vrate u definisane granice, što je zadatak upravnih struktura tih preduzeća. Ona je podsjetila da za proces ukupnog restrukturisanja ovog preduzeća treba obezbijediti oko 230 miliona konvertibilnih maraka. Aviobomba koja se nalazila ispod mosta na rijeci Savi u opštini Brod izvađena je danas, potvrđeno je iz Federalne uprave civilne zaštite. Iz Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine ranije je saopšteno da se radi o bombi iz Drugog svjetskog rata koja se nalazila na Savi na 3 metra dubine. Ovu složenu operaciju izveli su ronioci Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Češke, s kojima Ministarstvo sigurnosti BiH od 2015. godine uspješno sarađuje na uklanjanju neeksplodiranih ubojitih sredstava iz vodotokova, te uz podršku deminerskog i ronilačkog tima Republičke uprave civilne zaštite Republike Srpske. U Sarajevu je održana Generalna skupština Evropskog parlamenta mladih na kojoj je učestvovalo više od 150 delegata iz 15 zemalja Evrope. Skupština je ujedno i završnica ranije organizovanog internacionalnog foruma u Beogradu pod nazivom Jugosfera 2017. Mladi delegati su otvorili brojna pitanja koja se, između ostalog, tiču i regionalnog političkog konteksta. Također raspravljalo se o nesvrsishodnosti Ustava Bosne i Hercegovine, konceptu dvije škole pod jednim krovom, ali i o globalnom problemu cyberkriminala. Evropski parlament mladih funkcioniše na principu simulacije rada Evropskog parlamenta. Cilj je da se kroz različite edukativne i interkulturalne sadržaje mlade potiče na aktivizam i da ih se priprema za preuzimanje uloge nosilaca promjena u društvu.
Nova školska godina se bliži, a u muzičkoj osnovnoj školi će biti oko 150 učenika ove godine, raspoređenih na 6 odsjeka. U muzičkoj školi može se pohađati 6 smjerova, i to klavir, gitara, harmonika, violina, flauta i solo pjevanje, od čega svi smjerovi traju po 6 godina, osim solo pjevanja koje se izučava 2. Mi imamo 4 klase klavira, imamo 11 nastavnika ukupno radi, imamo 4 klase klavira, imamo 3 klase harmonike, po jednu klasu flaute, violine, gitare i jednu klasu solo pjevanja. Za školsku godinu koja počinje 4.9. sve je već spremno. Tehnički i materijalni uslovi su spremni za početak školske godine. Muzička škola je sasvim otkrivljena, znači sa svim instrumentima od violina, klavira, harmonika, vrlo zadovoljavajući i instrumenti koji su baš na jednom visokom tehničkom nivou. Škola će, kako njen direktor kaže, pokušati da i u ovoj godini nastavi saradnju sa drugim muzičkim školama u zemlji i okruženju, te će se truditi da imaju još više javnih nastupa. Po godišnjem programu rada škole, znači plan je u svrhu promocije i prezentacije javnosti rada škole je taj veći dio javnih nastupa, znači i na otvorenom, u Domu kulture i u muzičkoj školi gdje se mogu održavati interni, ali i također javni koncerti. Kriterijumi za upis su dobro postavljeni. Na prijemnom ispitu potencijalni polaznici trebalo bi da pokažu svoje umijeće, a kada je nastavni kapacitet dovoljan, tada se organizuje i pripremno odjeljenje. Njega ove godine ipak nema. Sa druge strane, učesnici ove škole bilježe mnoge uspjehe i osvojene nagrade. Mi smo zadovoljni, mislim, škola je, da kažemo, prepoznatljiva i u samoj zemlji, ali i u okruženju, upravo zbog tih takmičenja. Znači, ne samo škola, nego i grad je poznat i prepoznat u zemlji i u okruženju. Upravo zbog brojnih osvojenih nagrada. Škola bilježi stalni porast osvojenih nagrada. Ove godine su gotovo svi odsjeci i nastavnici bili na takmičenjima. Od oko 25 nagrada bilo je 15 prvih i 8 drugih, te jedna treća. Većina ovih takmičenja su bila internacionalnog karaktera van zemlje. Odjeljenje za borbu protiv terorizma u kancelariji tužioca u Parizu pokrenulo je istragu o napadu na vojnike koji se jutros dogodio u predgrađu glavnog grada Francuske. Iz kancelarije tužioca izjavili su da je pokrenuta istraga po optužnici za pokušaj ubistva pripadnika snaga sigurnosti i o povezanosti sa terorističkom organizacijom. Nepoznati napadač se jutro zaletio automobilom marke BMW u grupu vojnika koji su se nalazili u patroli u predgrađu Pariza Levallois-Perret i pritom povrijedio šestoricu pripadnika oružanih snaga. Prema izvještajima francuskih medija, trojica vojnika su teže povrijeđena u incidentu, ali su van životne opasnosti. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Belgijski ministar poljoprivrede Denis Dikarm izjavio je danas da su holandske vlasti još u novembru znale da su jaja u Holandiji zagađena insekticidom, ali da o tome nisu obavijestile svoje evropske partnere. Belgijski ministar je izjavio da je od holandskog kolege zatražio objašnjenje kao i da se obratio Evropskoj komisiji. Više desetina proizvođača u Belgiji i Holandiji je pod istragom zbog jaja koja sadrže fipronil, koji je opasan po zdravlje ljudi. Evropska unija je saopštila da su jaja zaražena insekticidom fipronilom prodavana u 7 zemalja članica Evropske unije. Aktualni kenijski predsjednik Uhuru Kenijata preuzeo je vodstvo na predsjedničkim izborima nakon što je prebrojano 80% glasačkih listića. Prema zvaničnim rezultatima, Kenijata je osvojio 55% glasova nasuprot rivalu Raili Odingi, koji je osvojio 44%. Opoziciona koalicija odbacila ipak parcijalne rezultate navodeći da izborni zvaničnici nisu objavili dokumente koji bi potvrdili njihovu validnost. Izborna komisija zatražila je od građana da mirno čekaju na izborne rezultate. U međuvremenu kenijski opozicioni lider Raila Odinga danas je iznio navode o prevarama na predsjedničkim izborima u Keniji, ističući da su hakeri prodrli u bazu podataka kenijske izborne komisije i manipulisali rezultatima u, kako tvrdi, napadu na demokratiju. Nova ustavnotvorna skupština Venecuele preuzela je još veću vlast proglasivši se tijelom koje je nadređeno svim drugim državnim institucijama, uključujući i kongres, dok se na ulicama održavaju protesti.
Ovaj potez je osudilo 17 ministara vanjskih poslova zapadnih zemalja, uključujući i više od 12 latinoameričkih. Taj dekret donesen je juče u Venecueli nekoliko sati pošto su delegati u Skupštini okačili fotografije nekadašnjeg socijalističkog predsjednika Venecuele Huga Chaveza. Ministri vanjskih poslova 17 zapadnih zemalja osudili su novu ustavotvornu Skupštinu Venecuele, navodeći da njihove vlade neće priznati to tijelo. Diplomate su se sastale u glavnom gradu Perua da bi razgovarali o političkoj situaciji u Venecueli i izrazili podršku novim pregovorima vlade i opozicije. Međutim, 11 latinoameričkih država, čiji su se predstavnici okupili u Karakasu, podržali su formiranje Ustavne skupštine Venecuele. Broj žrtava u zemljotresu koji je juče pogodio pokrajinu Sečuan na jugozapadu Kine porastao je na 19, dok je 247 osoba povrijeđeno, saopštile su lokalne vlasti. Zemljotres jačine 7 stepeni po Richterovoj skali pogodio je slabo naseljenu regiju 200 km sjeverozapadno od grada Guangjian na dubini od 10 km. Spasioci su postepeno evakuisali turiste i mještane. Državna novinska agencija Xinhua javila je da je 13 ljudi poginulo pozivajući se na pokrajinsku vlast i da je skoro 31.000 turista evakuisana iz zone zahvaćene potresom, što je dovelo do saobraćajnih gužvi na uskim cestama u regiji, prenosi Reuters. Zemlje koje posjeduju nuklearno oružje trebalo bi da se odreknu nuklearnog programa, izjavio je gradonačelnik Nagasakija Tomihisa Taue tokom obraćanja na ceremoniji obilježavanja 72. godišnjice od nuklearnog napada na Nagasaki, u kojem je stradalo 70.000 ljudi. On je kritikovao vlasti Japana zbog toga što ne učestvuju u globalnim naporima da se zabrani upotreba nuklearnog oružja. Taue je povodom posljednjih dešavanja u odnosima SAD-a i Sjeverne Koreje rekao da situacija oko nuklearnog naoružanja postaje sve zategnutija i da se svijetom širi strah od mogućnosti upotrebe nuklearnog oružja u bliskoj budućnosti. Nuklearna prijetnja se neće završiti sve dok zemlje koje posjeduju nuklearno oružje tvrde da je posjedovanje takvog naoružanja ključno za njihovu nacionalnu sigurnost, rekao je gradonačelnik Nagasakija. Sjeverna Koreja razmatra mogućnost izvođenja balističkog napada na američku teritoriju ostrva Guam u zapadnom Pacifiku, saopšteno je iz Pjongjanga, nekoliko sati nakon što je američki predsjednik Donald Trump upozorio da će sljedeća takva prijetnja izazvati bijes SAD-a. Pjongjang je saopštio da pažljivo razmatraju plan da napadnu Guam, ostrvo na kojem živi oko 163.000 ljudi i na kojem se nalazi vojna baza SAD-a. Portparol Narodne korejske vojske izjavio je da će se plan sprovesti u djelo u bilo kom trenutku kada lider Sjeverne Koreje Kim Jong-un to odluči. Guverner Guama Eddie Calvo rekao je da je ostrvo spremno na bilo kakvu mogućnost napada, te naglasio da je Guam američka teritorija i da je u kontaktu sa Bijelom kućom. U ovim BDC vijestima toliko. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.